Dobar dan. Zapravo smo jedino u Australiji imali problema s vizama. Ti ako radiš na brodu, imaš ovu brodsku karticu, sad ću vam kazat. Moja kartica! I na njoj ti piše broj tvoje putovnice. Znači ti kad ulaziš na brod, daš putovnicu na recepciju i oni ti čuvaju putovnicu do kraja tvog ugovora. Isto kao i gosti, na primjer, ako dolaziš na tjedan dana, recepcija ti uzme na tjedan dana putovnicu i onda di god brod ide, samo sa ovim možeš ići. Jedino smo u Maroku trebali uzeti nazad putovnicu sa recepcije i davati security jer oni imaju neke posebna pravila. Ali za Australiju ta viza je bila dosta jednostavna jer je posebna viza za ljude koji rade na brodu, seafarers, mornarska kao viza. I to je, ja mislim, bilo samo na jedan dan ili tako nešto, na par dana. Danas smo u Cadizu. Ne mogu opisati koliko sam sretna da smo napokon došli u Europu. Predivno je. Jednostavno ovaj zrak i ova energija i ova kultura nema nigdje. I ja to nisam cijenila kad sam bila doma. Vjerujte mi. Koliko predivno. Od cijelog svijeta, evo. Imam još brdo videa i vlogova koje trebamo objaviti. Ali evo sad smo već u Španjolskoj, idem doma za par dana. Ostaćemo u Lisabonu nakon ugovora još par dana. Motori! A onda kad dođem u Zagreb, lijepo ću objaviti sve žive videe koje nisam objavila iz svih živih luka u kojima smo bili od Singapura nadalje. Pusa bok! Dobar dan. Zapravo smo jedino u Australiji imali problema s vizama. Ti ako radiš na brodu, imaš ovu brodsku karticu, sad ću vam kazat. Moja kartica! I na njoj ti piše broj tvoje putovnice. Znači ti kad ulaziš na brod, daš putovnicu na recepciju i oni ti čuvaju putovnicu do kraja tvog ugovora. Isto kao i gosti, na primjer, ako dolaziš na tjedan dana, recepcija ti uzme na tjedan dana putovnicu i onda di god brod ide, samo sa ovim možeš ići. Jedino smo u Maroku trebali uzeti nazad putovnicu sa recepcije i davati security jer oni imaju neke posebna pravila. Ali za Australiju ta viza je bila dosta jednostavna jer je posebna viza za ljude koji rade na brodu, seafarers, mornarska kao viza. I to je, ja mislim, bilo samo na jedan dan ili tako nešto, na par dana. Danas smo u Cadizu. Ne mogu opisati koliko sam sretna da smo napokon došli u Europu. Predivno je. Jednostavno ovaj zrak i ova energija i ova kultura nema nigdje. I ja to nisam cijenila kad sam bila doma. Vjerujte mi. Koliko predivno. Od cijelog svijeta, evo. Imam još brdo videa i vlogova koje trebamo objaviti. Ali evo sad smo već u Španjolskoj, idem doma za par dana. Ostaćemo u Lisabonu nakon ugovora još par dana. Motori! A onda kad dođem u Zagreb, lijepo ću objaviti sve žive videe koje nisam objavila iz svih živih luka u kojima smo bili od Singapura nadalje. Pusa bok!